Kulturni centar Beograda obeležava jubilej od 60 godina. Tim povodom umetnici koji su godinama doprinosili kvalitetu muzičkog programa u Kulturnom centru održavaće mesečne koncerte u svečanoj sali Skupštine grada. Ciklus su otpočeli Tea Andrić i kvartet Anime. Kulturni centar kao multidisciplinarna ustanova kulture od osnivanja 1957. godine do danas značajno je mesto susreta umetnika i publike. Između ostalih oblasti, muzički program Kulturnog centra kontinuirano neguje podmladak talentovanih i nagrađivanih muzičara, čije koncerte iz Art Get Galerije emituje program Radio Beograda 202, u čiju podršku se realizuje i ovaj jubilej. Muzički program 30 godina radi u okviru Kulturnog centra, tokom kojih se ističu značajni istorijski momenti. Razmena koja je rađena sa Ljubljanom, odnosno sa njihovom muzičkom omladinom. Takođe su bili zanimljivi i radio linkovi građeni između kulturnog centra u Parizu, našeg kulturnog centra u Parizu i kulturnog centra u Beogradu. Pijanistkinja Tea Andrić i kvartet Anime jubilej su započele sa Malerovim i Brahmsovim kvintetima. Njihova dosadašnja saradnja sa kulturnim centrom obeležena je premijernim izvođenjem domaćih i stranih kompozitora, kao i pažljivim odabirom repertoara. Kulturni centar organizuje dva specijalizovana festivala, Dane Orgulja i Čembalo Živa umetnost. Partner su i drugim muzičkim festivalima i manifestacijama koje se organizuju u Beogradu, tako da se iz ovog centra kulture stvara mreža koja je deo kulturnog života i identiteta Beograda.